Odbojkašice Vranje u nastavku prolećnog dela sezone startovale relativno dobro, s obzirom da im je raspored utakmica težak i sa timovima u vrhu. U četiri kola koliko su odigrale do sada, ostvarile su dve pobede i dva poraza. U utakmici 13. kola igranom za vikend u Vranju sa Leskovcem 98 doživele su poraz rezultatom 3-0. Iako su samo dva kola pre ovog susreta savladale drugoplasirani Bor, ekipu koja je po kvalitetu skoro izjednačena sa Leskovčankama, u ovom susretu nisu i pored jake borbe uspjele da stignu ni do jednog boda. Svakako, cilj kluba od početka šampionata nije vrh tabele, već sigurna sredina i priprema mladih odbojkašica za sezone koje tek slede. U narednom susretu sastoji se sa Majdanpekom, timom koji je samo za mesto ispred njih i koga su jesenas u Vranju savladale nakon teške borbe u tajbrejku 3-2. Nakon toga im sledi još jedan težak susret sa Leskovcem 0-16, takođe timom iz vrha. Jagodina je na tabeli prva i siguran kandidat za prvu ligu. Slede Bor na drugom i Leskovac 0-16 na trećem mestu. Ekipa Vranja zauzima šestu poziciju, a njihov sledeći protivnik Majdanpek peto mesto. Na začelju tabele ekipa Topličanin. Podmladak kluba Vranje 2, član Međuokružne lige Leskovac, u prvenstvenom susretu savladaju Bujanovcu BSK maksimalnim rezultatom 3-0. Naredno kolo igraju u Kuršumliji sa istoimenim timom. Pored prvenstvenih susreta, kadetkinje kluba učestvovale su na kadetskom prvenstvu Srbije. U finalu, koje je igrano u Vranju, izgubile su 3-0 od Leskovca 0-16.